Trećeg dana takmičenja na strunjačama hale sportova izašle su devojke koje su se borile u kategorijama do 38 kg, 43 kg, 49 kg, 56 kg i 65 kg. Čak pet različitih reprezentacija osvojilo je zlatnu medalju, a pojedinačno najuspešnija prvog dana bila je Rusija koja se okitila sa čak četiri medalje, od čega jedna srebrna i tri bronzane medalje, dok je reprezentacija Ukrajine osvojila dve srebrne i jednu bronzanu medalju. Reprezentacija Srbije imala je svoju predstavnicu u kategoriji do 65 kg u borbi za bronzanu medalju. Međutim, Ivana Lazić nije uspjela da se pored snažnije Ekaterine Čeruškine domogne prve medalje za Srbiju. Treniram rvanje 3 godine. Prvi put sam na većem takmičenju i ovo mi mnogo znači. Peto mesto... Hvala smo na petom mjestu. Borila sam se sa Poljakinjom, od nje sam izgubila. Ona je prva, ja sam vukla me, kako vam kažem, i ja sam se borila sad sa ovom Ruskinjom i izgubila sam.